11. ajet. Nakon što je Allah rekao, vjernici su braća. Podcrtao, nema hošniš, moraš. Ako hoćeš da budeš vjernik, moraš. Jer Allah želi vjernike, jake vjernike, snažne. Kako da budu uzor kudveta koji su slabi? Kako da budu uzor drugima? Mi treba u svemu da budemo najbolji. Kao što Allah dželavala kaže, u sura Al-Bakara koliko ima ajeta? 286. U 143. Dakle, ajeta u sredini. Na sredini sura Al-Bakara Allah spominje vjernike kao središnji ummet. Na sredini sura Al-Bakara spominje dakle vjernike da ih je وَكَدَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ اُمَّتًا وَسَطًا. Mi smo vas tako učinili središnjim ummetom. Ova riječ vesat ima značenje i pravednom zajednicom, umjerenom zajednicom, najboljom zajednicom. Mi da bismo bili uzor, moramo da budemo najbolji u svemu. Kako da drugi prihvate islam? Oni možda su bolji u nekom segmentu od nas i dođu, gledaju to, kao što da ja prihvatam islam, sam bolji od tebe. Šta će njega navesti? Zato su opravdane riječi onih koji kažu Alhamdulillah, hvala, posle kad su prihvatili islam, hvala Allahu kad smo se upoznali sa islamom kroz knjige, da smo prihvatali islam kroz muslimane i njihova djela, nikad ne bismo ga prihvatili. Pa čuvajmo se dobro. U Kur'anu postoji na dva mjesta kur'anski ajet. Ajet u suri, u trećem džuzu. Rabbena, jedan od tih mjesta je u suri Al-Mumtahine. Dakle, zadnji ajet dole, peti ajet na prvoj stranici. Rabbena, la teđalna fitneten lilladine keferu. Gospodaru, ne dopusti da gospodaru naš ne dopusti da zbog nas nevjernike staviš u fitnu iskušenje. Kažu komentatori, ne dozvoli gospodaru da mi budemo prepreka nevjernicima od primanja islama. Da kada vide nas, da kada prate nas, mi, naše praktikovanje vjere islama, naše prezentovanje vjere islama, bude razlog neprihvatanja islama. Dobro se čuvajmo toga. Zato kažem, radi, govori ono što je Allah propisao, što je poslanik alejhi selam radio. Nemoj ti ništa od sebe. Najbolje je ono što je Allah propisao. Nemoj, nije dobro ono što ja i ti mislimo da je dobro. Dobro je ono što je Allah propisao. Jer on sve znajući. On zna šta je dobro za svako vrijeme i mjesto. Nemoj mi svoj razum ispred objave da stavljamo. Pa dakle, Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Hudurat u 10. ajetu kaže morate biti vjernici. Ako hoćete da ostanete vjernici, ako hoćete da ostanete braća, čuvajte se sljedećeg. Dakle, u 11. i 12. ajetu spominje stvari koje neminovno narušavaju bratstvo i neminovno vode do opadanja imana mnogo, do kidanja imana. I braćo, ovakve ajete trebamo često slušati, razmišljati o njima, vagati se na njima. Moraju nam biti mizani.